kada pogledam svoj život iza sebe, vidim tad da Isus podneo je rod. Jagnje Božje stradalo je za nas, da oslobodi od greha mene on. Svoje telo raspeo na krstu je, prihvataš tu žrtvu koju je dao na grubom krstu Golgote? Da li život svoj sad predaješ mu, da on vladar tvojih misli postane? Budi vera našem dragom Isusu, u večnosti.